hrvatskim i srpskim vladarima i njihovim grobovima. Svima onima, a napose nekim Srbima koji se rugaju Hrvatima tvrdeći kako Hrvati nemaju svoju povijest ni svojih vladara, mogu dati neke osnovne povijesne činjenice. Te činjenice lako se mogu provjeriti na određenim web stranicama tako da se upišu pojmovi poput kralj Tomislav, knez Borna, Stefan Prvovenčani itd. Hrvati su u ranom srednjem vijeku imali knezove, a Srbi župane i velike župane. Prvi hrvatski kralj Tomislav okrunjen je 925. godine, a prvi srpski kralj Stefan Prvovenčani okrunjen je 1217. Hrvati su imali prvog kralja 292 godine prije Srba. Od grobova hrvatskih vladara iz ranog srednjeg vijeka sačuvan je grob kneza Borne, koji je umro 821. godine. Pokopan je uz crkvu Svete Marije na crkvini u mjestu biskupija kod Knina. U ranom srednjem vijeku Crna Gora se zvala Duklja, a Srbija se zvala Raška. Najstariji sačuvani grob jednog kralja koji je vladao Dukljom i Raškom je grob Jovana Vladimira. On je preminuo i pokopan je u Prespi 1016. godine. Grob hrvatskog kneza Borne iz 821. godine stariji je 195 godina od groba Jovana Vladimira, kralja Duklje i Raške. Nisu samo Hrvati imali strane vladare kroz povijest, već i Srbi. Stoljećima su Srbi priznavali vrhovnu vlast bugarskih i bizantskih careva u ranom srednjem vijeku. Kasnije, od 15. do 19. stoljeća, turski sultani vladali su nad Srbima. Osnivač srpske dinastije Nemanjić bio je veliki raški srpski župan Stefan Nemanja. On je rođen 1113. godine u Ribnici Podgorica u tadašnjoj Duklji, današnja Crna Gora. Stefan Nemanja rođen je i kršten kao katolik, da bi kasnije prešao na pravoslavlje. Prema tome, osnivač dinastije Nemanjića nije bio etnički Srbin, već Dukljanin, to jest Crnogorac. Osnivač dinastije Karađorđevića u 19. stoljeću bio je Đorđe Petrović, zvani Karađorđe. Postoji priča kako je on podrijetlom bio katolički Albanac. Njegov djed po ocu bio je Albanac i zvao se Đin Maraš Klimeta. Postoje još neke teorije o podrijetlu Karađorđevića prema kojima su oni rodom iz Francuske, Hercegovine, Crne Gore ili Albanije. Nijedna od tih teorija ne govori o srpskom porijeklu Karađorđevića. To znači da su oni bili došljaci u Srbiji. Samim tim oni nisu bili etnički Srbi, pa je dinastiju Karađorđevića utemeljio jedan posrbljeni došljak. Treba reći da je Hrvatska tijekom povijesti sačuvala svoju državnost nakon što je ušla u državnu zajednicu s Ugarskom 1102. godine, kao i od 1527. kada je Hrvatska ušla u sustav Habsburške monarhije. Ta se monarhija od 1867. zvala Austro-Ugarska. Hrvatska je sačuvala svoju državnost kao jedna od kraljevina u sastavu tih država. Hrvatska je imala svoje banove i sabor, svoje državno pravo, zastave i grbove. Imala je i svoje vojne postrojbe u sastavu Hrvatsko-Ugarske, a kasnije u sustavu carske Habsburške i Austro-Ugarske vojske. Za razliku od Hrvatske, Srbija je padom srpske despotovine pod tursku vlast 1459. godine prestala postojati kao država. Sjeverni dio središnje, uže Srbije postao je kao kraljevina Srbija u sastavu Habsburške monarhije od 1718. do 1739. godine. Povratkom turske vlasti u Srbiju 1739. ta je kraljevina bila ukinuta. Kao kneževima u sustavu Osmanskog Turskog carstva, Srbija je bila obnovljena 1815. godine. Prema tome, od 1459. do 1718. te od 1739. do 1815. Srbija nije postojala kao država i to punih 335 godina. Umjesto Kraljevine Srbije postojao je Smederevski Sandžak kao i upravna jedinica Osmanskog Turskog carstva.
Smederevski Sandžak ostao je zapamćen kao beogradski pašaluk. Iz svega rečenog možemo zaključiti kako Srbi nisu imali ništa bolju ni ljepšu povijest od Hrvata, pa nemaju ni razloga rugati se Hrvatima u pogledu vladara, njihovih grobova i ostalih tema iz povijesti.